Građani Sarajeva, ali i brojni turisti, počeli su potpisivati peticiju za očuvanje nacionalnog spomenika Tašlihanu u Sarajevu. Kažu da je strašno što niko u državi ne brine za očuvanje njene istorije. Potpisivanje peticije organizovali su vijećnici Demokratske fronte iz Starog grada. Nakon što je Komisija za očuvanje nacionalnih spomenika odobrila gradnju nad ostacima nacionalnog spomenika Tašlihan u Sarajevu, mnogo je onih koji se ovoj odluci protive. Kažu, to će uništiti ovu impozantnu ostavštinu iz 16. stoljeća. Zato su mnoge Sarajlije danas potpisali peticiju protiv gradnje. Prvenstveno znači potpisao zato što ovakva jedna građevina u našoj državi treba da bude znači zaštićena, da se što više promoviše, jer veliki broj građana, koji turista u stvari, koji dolaze ovdje, ne dolaze oni samo ovdje da se cugaju, da zezaju, nego dolaze da vide neke stvari, a mi imamo veliku i dobru u stvari ostavštinu od svih kultura koje su prošle na ovom teritoriju. Ja smatram kao građan da je to strašno, zato što to je naša historija, a bez historije, tradicije i kulturnog nasljeđa mi smo niko i ništa kao narod, nacija. Peticiju su pokrenuli predstavnici Demokratske fronte. Traže poništavanje odluke komisije kojom se poništava odluka o proglašenju Tašlihana nacionalnim spomenikom. Građane Starog grada boli, a i građane kantona Sarajeva i Bosne i Hercegovine, da se uništi ovakav jedan, ajmo reći, spomenik, jedna historija. Narod bez historije ne postoji. A historija ovog spomenika, koja, slažu se mnogi, mora ostati u ovom gradu, duga je i veoma značajna. Tašlihan je izgrađen 1543. godine i služio je kao karavanska stanica, svojevrsna preteća hotela. 1879. je izgorio i sve što je ostalo su ovi temelji. Tašlihan je jedan od rijetkih arheoloških iskopina koji su u našoj zemlji prezentovani. Ja sam čvrstog mišljenja da je arheološki lokalitet u ovom obimu kojim je sačuvan, kojim je sad prezentovan, sasvim jasan, jer nama jako puno nedostaje javno izloženih arheoloških lokaliteta. Peticija koja će se potpisivati i narednih dana biće dostavljena Komisiji za očuvanje nacionalnih spomenika, ali i svim nadležnim organima za zaštitu kulturno-historijskog nasljeđa. Danas je to Tašlihan, zaista ne znamo šta će se to dešavati u budućnosti. Ako sada ne odreagujemo na najbolji mogući način, mi ne možemo da se odričemo naše istorije. Dakle, kulturno-istorijsko nasljeđe Bosne i Hercegovine je nešto s čim mi treba da se ponosimo. U narednom periodu peticija će biti dostupna na više lokacija u gradu Sarajevu.